Srbija dobila novu vladu sa 25 ministarstava, 4 više nego prethodna. Na funkciju predsjednice vlade treći put izabrana Ana Brnabić. O iskustvima i razmišljanjima na temu nasljeđivanja razgovarali smo sa ženama iz Nove Varoši na sastanku koji je Forum žena Prijepolja organizovao u Novoj Varoši uz podršku udruženja Stari zanati za novo doba. Opština Prijepolje već 6 godina sprovodi uslugu lični pratilac deteta, koju trenutno koristi 23 dece. Obeleženo 110 godina od oslobođenja Prijepolja od Otomanske imperije na Trgu oslobođenja. Oni su pokazali svoju čast i svoj obraz. Mi treba da pokažemo svoju čast i svoj obraz. U prethodnom danu koronavirus u Prijepolju potvrđen kod 2 osobe. U petak sunčano i toplo, maksimalna dnevna temperatura 20 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Fazlić. Šest i po meseci posle izbora, Srbija je konačno dobila novu vladu sa 157 glasova za i 68 glasova protiv. Narodna skupština izglasala je novu vladu Srbije na čelu sa Anom Brnabić, kojoj je ovo treći mandat. Premijerka i ministri nove vlade položili su zakletvu sinoć. Nova vlada Republike Srbije na čelu sa Anom Brnabić broji 28 ministara i sastoji se od 25 ministarstava, a za razliku od prethodne vlade, umjesto dva bit će tri ministarstva bez portfelja. Poslanici su se o članovima vlade, njenom programu i predsjednici izjasnili javnim glasanjem i to prozivkom, a glasalo je 225 poslanika. Zamjenik premijerke i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, potpredsjednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević, a potpredsjednik i ministar financija je Siniša Mali. Na čelu novog resora unutrašnje i spoljne trgovine je Tomislav Momirović, ministar privrede je Rade Basta, ministarka šumarstva Jelena Tanasković, ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović, ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić, ministarka energetike i rudarstva Dubravka Negre i ministarka pravde Maja Popović. Ministarstvo za evrointegracije vodi Tanja Miščević, a za ministra državne uprave i lokalne samouprave izabran je Aleksandar Martinović. Ministar za ljudska i manjinska prava je čelnik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini Tomislav Žigmanov, ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić, ministar prosvete Branko Ružić, ministar za nauku i tehnološki razvoj Jelena Begović, ministar zdravlja Danica Grujičić, ministar za rad Nikola Selaković, a ministarka za demografiju i brigu o porodici Darija Kisić. Ministar turizma i omladine je Husein Memić, ministar sporta Zoran Gajić, kulture Maja Gojković, a ministar za brigu o selu Milan Krkobabić. Novi ministar informisanja i telekomunikacija je Mihajlo Jovanović, ministar za javna ulaganja Marko Blagojević, dok su ministri bez portfelja Novica Tončev, Đorđe Milićević i Edin Đerlek. Žene u Srbiji posjeduju svaku četvrtu nekretninu. Međutim, ovaj podatak predstavlja prosek, jer na severu zemlje u vlasništvu žena je više od 50% nekretnina, dok u većini opština na jugu Srbije ovaj procenat ne doseže ni do 20%. Većina imovine u našoj zemlji stiče se nasljeđivanjem, a ovako niski procenti u korist žena posljedica su ukorenjenih patrijarhalnih obrazaca, po kojima se žene svog nasljedstva odriču uglavnom u korist muških srodnika. O iskustvima i razmišljanjima na temu nasljeđivanja razgovarali smo sa ženama iz Nove Varoši na sastanku koji je Forum žena Prijepolja organizovao u Novoj Varoši uz podršku udruženja Stari zanati za novo doba. Uticaj običajnog prava po kom su imovinu uglavnom nasljeđivali muški potomci vremenom je usled društvenih i kulturnih promjena slabio, ali je i danas, pogotovo u seoskim sredinama, izraženo shvatanje koje decenijama opstaje, da imovina ostaje u porodici muškim potomcima, a da će kćerke svoju steći udajom. Postoji ono tradicionalno uvrženo brat je brat, odnosno sin je sin, a kćerka, pa to je tuđa kuća. I malo je neprijatno ženi da se pojavi i da se izjašnjava prihvata li se ili ne prihvata imovine, premda ima ista pravo kao i njen brat. Stoga sam mišljenja samo da treba naći način da se to administrativno završava, da se ne bi brat i sestra popreko gledali. U Srbiji se u većini slučajeva u nasljedstvo ostavlja i deli roditeljska imovina, kada se kao nasljednici pojavljuju sinovi i kćerke. Međutim, naše sagovornice ukazuju na vrlo nepovoljan položaj snaje pri nasljeđivanju porodične imovine.
Nažalost, naš zakon ne poznaje snaju kao nekoga ko ima zakonsko pravo na nasljeđivanje u slučaju da joj muž premine i da ona treba od svekra da nasledi nešto, nju zakon ne prepoznaje kao naslednika, tako da ima male mogućnosti, veoma male je zakon mogućnosti dao da može da ostvari svoje pravo na neku imovinu koju je u stvari godinama stvarala. I mislim da bi trebalo u tom smislu da se zakon nekako reguliše, da se da pravo i tim ženama, jer i one doprinose i one rade i mogu da dođu u situaciju da jednog dana nemaju ništa. Podela nasljedstva prožeta je ne samo zakonskim, već i različitim moralnim, porodičnim i društvenim situacijama. Moguće rešenje i uslov ravnopravnije raspodele mogao bi biti dogovor za života roditelja. Najbolje bi bilo rešenje kad bi roditelji imali srce da kažu ovo pripada tebi dete, tebi ovo, onda ne bi bilo zamjerki. Ali roditelji beže od toga, jer ne znaju sa kojim će detetom završiti u starosti. Ko će biti taj na koga se mogu osloniti. I mislim da je to glavni razlog zašto oni to ne čine, nego ostavljaju djeci da rješavaju te imovinske odnose nakon njihovog života. Vaspitanje i stavovi koji se steknu u porodici odlučujući su za dalje postupanje, odnosno održavanje ili menjanje postojećih obrazaca. Sva deca imaju podjednaka prava. Rođenjem dobijaju pravo na ono što sledi kroz život, kako muška, tako i ženska deca. I mislim da stvarno treba to deliti na ravne časti, jer ni jedna majka i ni jedan otac ne voli jedno dete više, jedno manje. Isto tako treba da im pruži u smislu školovanja, vaspitanja, odgajanja i nasleđivanja jednake šanse. A sad na deci je da odluče da li nešto žele da uzmu, a ne da čekaju da im neko da ili da osjećaju da su nekome nešto uzeli. Nego jednostavno da se deca odgajaju u duhu da im to pripada podjednako, ravnopravno. Prihvatanje ili odricanje od dela nasljedstva kojim po zakonu pripada trebalo bi da bude slobodan izbor i ženskih i muških potomaka, vođen potrebama i mogućnostima, a ne pritiscima i očekivanjima porodice ili okoline. Kako bi pružila podršku deci sa smetnjama u razvoju i osobama sa invaliditetom, opština Prijepolje već 6 godina sprovodi uslugu lični pratilac deteta, osmišljenu da bude korisna pre svega deci, ali i roditeljima. Cilj je da se deca uključe u redovno školovanje i pomogne im se u uspostavljanju što većeg nivoa samostalnosti, a roditeljima da olakša svakodnevne aktivnosti. Usluga lični pratilac je licencirana usluga koju obezbeđuje jedinica lokalne samouprave po sprovedenom postupku javne nabavke, a sve to shodno Zakonu o socijalnoj zaštiti i Zakonu o javnim nabavkama. Pravo na uslugu ličnog pratioca ima dete sa nekim poremećajem u razvoju ukoliko je ono uključeno u redovno školovanje, a taj poremećaj znači da je u tolikoj meri da dete ne može samostalno da obavlja životne aktivnosti. Prema rečima Posrkače, ovo pravo mogu da koriste deca od predškolskog uzrasta pa sve do kraja srednjoškolskog obrazovanja. Potrebno je da dete ima od interesorne komisije procenu da mu je potrebno, da je potrebna usluga ličnog pratioca kao i da ima prebivalište na teritoriji opštine Prijepolje. Kad dete dobije procenu od interesorne komisije da mu je potrebna usluga lični pratilac, obraća se njegov staratelj, odnosno zakonski zastupnik ili roditelj, podnosi zahtev Centru za ostvarivanje tog prava. Centar za socijalni rad donosi rešenje o priznavanju tog prava i upućuje korisnika ka pružaocu usluge. Već 6 godina uslugu ličnog pratioca u Prijepolju pruža Društvo za cerebralnu paralizu iz Ivanjice. Skoro su imali 20 godina svog postojanja gde smo i mi bili pozvani i na tom proslavi opština Prijepolje dobila zahvalnicu za dugogodišnji i dobar rad. Ko može da bude lični pratilac?
Lični pratilac može da bude osoba sa najmanje završenom srednjom školom i da je prošla tu obuku, odnosno da je akreditovana za pružanje te usluge. Ne može biti lični pratilac član porodice, znači lica koja su u prvoj liniji srodstva sa korisnikom. Aktivnosti ličnog pratioca deteta planiraju se i realizuju u skladu sa njihovim individualnim potrebama. Lični pratilac pomaže korisniku u odlasku, povratku od kuće ili do vrtića u zavisnosti koju vaspitnu ustanovu pohađa, onda rad u oblačenju, pranje ruku, na odmoru ukoliko je to škola, znači kod užine. Sve zavisi od stepena koje dete ima od poremećaja koje ono ima. Ukoliko je to neki veći poremećaj, znači pri nastavi u školi ili ukoliko je dete u vrtiću, onda znači da prihvati komunikaciju sa drugom decom u prihvatanju igračaka, shvatanju igre. Usluga lični pratilac deteta u Prijepolju se realizuje od 2016. godine, a pravo na ovu uslugu trenutno ostvaruju 23 korisnika. Udruženje boraca, potomaka i poštovalaca Narodno-oslobodilačkog rata iz Prijepolja obeležilo je 110 godina od oslobođenja Prijepolja od Otomanske imperije. Svečanost je održana na Trgu oslobođenja kod spomenika majoru Iliji Radivojeviću i oslobodiocima Prijepolja, na koji su vence položile delegacije boračkih udruženja iz Prijepolja, Bajne Bašte i Berana, kao i predstavnici opštinske vlasti. Već 10 godina Udruženje boraca, potomaka i poštovalaca Narodno-oslobodilačkog rata iz Prijepolja obeležava 27. oktober, dan kada je srpska vojska ušla u Prijepolje. I ove godine svečanost je održana u prisustvu građana i građanki, predstavnika boračkih udruženja iz Prijepolja i drugih gradova, opštinske vlasti i političkih stranaka. Ovaj spomenik, kao što na njemu piše, podigli su građani prijepoljski. Ne piše da li su to pravoslavci ili muslimani, da li su Hrvati, da li su bilo koje nacionalnosti, nego svi građani Prijepolja koji su pre 110 godina sa neskrivenim oduševljenjem dočekali srpsku vojsku i majora Iliju Radivojevića koji je tada ušao pred srpskom vojskom ovde u Prijepolje 27. oktobra. To je bio deo težnji balkanskih država, Kraljevine Bugarske, Kraljevine Grčke, Kraljevine Srbije i Kraljevine Crne Gore, da teritorije koje su naseljene njihovim sunarodnicima, a pod vekovnim turskim ropstvom, oslobode i donesu tom svom narodu slobodu. Zbog toga je sklopljen savez između te četiri države protiv Osmanske carevine. Naš zadatak je da očuvamo tradiciju i sećanje na slavne pretke koji su bili prvi u borbi za slobodu, rekao je Lučić i naglasio da događaju prisustvuje i jedno odeljenje Prijepoljske gimnazije, što je za njih veoma važan školski čas istorije. I ovaj put je istakao nemar i nebrigu opštinske vlasti prema ratnim memorijalima o kojima je dužna da se stara. Spomenik na Trgu oslobođenja, koji je očišćen tek uoči obeležavanja ovog značajnog datuma, a koji je obnovljen pre jedne decenije zahvaljujući Ničiforu Aničiću, predsjedniku Društva srpskih domaćina, nalazi se u lošem stanju kao i brojni drugi spomenici. Ne treba nama spomenik koji će biti za sat ili sat i po. Taj naš spomenik nam treba 365 dana u godini. On je uspomena na te slavne ratnike koji nisu žalili svoje živote, nisu žalili da idu u borbu, da ostave svoje porodice, da bi donijeli slobodu svome narodu. Oni su pokazali svoju čast i svoj obraz. Mi treba da pokažemo svoju čast i svoj obraz. Minutom ćutanja odata je počast nastradalim borcima za slobodu. Delegacije boračkih udruženja iz Prijepolja, Berana i Bajne Bašte, kao i delegacija opštinske vlasti, položile su vence na spomenik majoru Iliji Radivojeviću i oslobodiocima Prijepolja. Posebna zahvalnost je upućena Ničiforu Aničiću, koji je i ove godine pomogao obeležavanje jubileja. U prethodna 24 sata COVID-19 je potvrđen kod dve osobe u Prijepolju od ukupno 32 zaražene u Zlatiborskom okrugu.
Prema poslednjem izveštaju Zavoda za javno zdravlje Užice, najviše zaraženih koronavirusom u Zlatiborskom okrugu bilo je u Užicu 14, slede Požega i Sjenica sa po 5 osoba, Priboj sa 3, Prijepolje sa 2. U Arilju, Bajnoj Bašti i Kosjeriću registrovana je po jedna osoba. U Prijepolju je od početka epidemije pozitivan test na koronavirus dobilo 8.391 osoba, dok je u Zlatiborskom okrugu prisustvo koronavirusa potvrđeno 88.549 puta. U COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja u prethodnom danu obavljeno je 26 pregleda, 11 pacijenata se na pregled javilo prvi put. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici 27. oktobra praznuju dan presvete Mati Paraskeve, Svete Petke, zaštitnice žena, bolesnih i siromašnih. Vernici joj se obraćaju molitvom za pomoć i spas od bolesti i drugih životnih nevolja. Sveta Petka je i krsna slava velikog broja porodica. Sveta Petka je istorijska ličnost, svrstana u red svetih. Njen kult neguje se vekovima u jugoistočnoj Evropi. Pored hramova Svete Petke, često se nalaze izvori lekovite vode koju ljudi uzimaju verujući da će im zalečiti rane i zaštititi ih od bolesti. Upokojila se u rodnom gradu Epivatu koji se nalazi na obali Mramornog mora. Njene mošti prenošene su mnogo puta, najpre u Carigrad, odakle i bugarski car Jovan Asen 1238. godine prenosi u Trnovo, pa u Vlašku. Kneginja Milica uspela je 1396. godine da izmoli svetiteljkine mošti i sahrani ih u crkvi Ružica na Kalemegdanu, odakle ih Sulejman I. 1521. godine uz ostale dragocenosti prenosi u Carigrad. Na molbu moldavskog gospodara Vasilija 1641. godine mošti su prenete u grad Jaši, gde se i danas nalaze, osim dva prsta šake koji su u kapeli Svete Petke na Kalemegdanu. Po običajnom kalendaru, danas se ne pere veš, ne šije, niti radi težak posao, pogotovo to ne treba da rade žene. Zbog velike potrošnje krvi, sve zalihe nulte negativne i B negativne krvne grupe su potrošene i trenutno ih nema za ugrožene pacijente, saopštavaju iz službe za transfuziju Užice i mole sve dobrovoljne davaoce i one koji to mogu da budu, naročito sa B negativnom i nulta negativnom krvnom grupom, da dođu na akciju dobrovoljnog davalaštva krvi koja se u petak 28. oktobra održava u Domu kulture Jovan Tomić u Novoj Varoši od 9 do 15 časova. Vikend akcija u Eskomercu. Goveđi gulaš 200 grama 179. Nektar Family Breast Kvalita Ripo 129. Finish Salt So za mašinsko pranje posuđa 1,5 kg 189. U petak sunčano i toplo, minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna 20 stepeni. Iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije upozoravaju da bi prisustvo magle moglo nepovoljno da utiče na hronične bolesnike, ljude pod terapijom, medicinskom kontrolom ili meteoropate. Sunčano i toplo vreme meteorolozi najavljuju sve do četvrtka naredne sedmice. Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Srbija dobila novu vladu sa 25 ministarstava, 4 više nego prethodna. Na funkciju predsjednice vlade treći put izabrana Ana Brnabić. O iskustvima i razmišljanjima na temu nasleđivanja razgovarali smo sa ženama iz Nove Varoši na sastanku koji je Forum žena Prijepolja organizovao u Novoj Varoši uz podršku udruženja Stari zanati za novo doba. Opština Prijepolje već 6 godina sprovodi uslugu lični pratilac deteta, koju trenutno koristi 23 dece. Obeleženo 110 godina od oslobođenja Prijepolja od Otomanske imperije na Trgu oslobođenja. Oni su pokazali svoju čast i svoj obraz. Mi treba da pokažemo svoju čast i svoj obraz. U prethodnom danu koronavirus u Prijepolju potvrđen kod 2 osobe. U petak sunčano i toplo, maksimalna dnevna temperatura 20 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju emisije Vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Prijatno!